الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ثم أما بعد došli smo do koga ajeta? 43. Došli smo do ajeta u kome uzvišeni Allah azza wa jalla kaže ja Marijem uknuti li rabbiki wasjudi warki'i ma'ar raki'in. O Marijem, budi pokorna gospodaru svome, čini mu seđdu i čini mu ruku, pregibaj se sa onima koji mu ruku čine. Ja Marijem. Ime Marijem je ime jedina žena koja je spomenuta u Kur'anu po imenu je Marijem. Nema druge žene po imenu spomenuta. I spomenuta je na više od 30 mjesta u Kur'anu. Jer u kontekstu da je majka Isaova, jel? Ili mimo toga. Tako da je to velika odlika. Marijeme, pa čak neki učenjaci idu do te granice da je ona najbolja žena, u stvari da je ona vjerovjesnik. O čemu smo govorili u prošlom predavanju. Tako. Ja, Marijem, uknuti ili rompiki. O, Marijem, budi pokorna gospodaru svome. Kažu neki učenjaci, ovim je ciljano budi pokorna gospodaru svome, znači odulji stojanje u namazu kada molitvu obavljaš. Tako kaže Mudžahid. Dok Katada kaže budi mu pokorna konstantno. Ustraj u pokornosti. To je značenje uknuti ili rompiki. Razilaze se šta znači, jel'i? Imam Eluzaji, kaže, imam Eluzaji je, imam Šama. Drahman ibn Amr, imam. Kaže, znači, kada je ovaj ajet objavljen, Marijema je, kaže, ostala toliko dugo u namazu da su joj stopala natekla i da je koža popucala, krv curila. Imam Muslim je zabilježio Džabira radijallahu anhu da je poslanik sa upitan sallallahu alejhi ve selleme koji je namaz najbolji? Eju salati afdal. Pa je rekao sallallahu alejhi ve selleme tulul kunut. Namaz u kome se najviše stoji u namazu. Namaz u kome provede klanjaš najviše na kijamu dok učiš šta? Kur'an. Iako rekao poslanik da je najbliži rob šta? Kada je seđde. Da je najbliži Allah kada je ne seđde. I nema tu kontradiktornosti. To nije kontradiktorno. Niti oprečno. To nije kontradiktorno, niti oprečno. Jer svaki od ruknova ima svoju odliku. Iako postoji razilaženje među učenjacima na osnovu toga šta je bolje u globalu. Da li namaz u kome se dugo stoji ili namaz u kome čovjek dugo provede na seđdi. Pa je najispravnije ono što kaže jedna skupina učenjaka, a to da je položaj čovjeka na seđdi je bolji od položaja na kijamu, na stojanju. A zikr čovjeka na kijamu je bolji od zikra na seđdi. Jer zikr na kijamu je učenje Kur'ana, a nema ništa bolje od Allahovi riječi. A na seđdi nema učenja Kur'ana. Naprotiv, kaže poslanik, zabranjeno mi je da učim šta? Kur'an na ruku i na seđdi. Ha. Pa je tu zikr. Jel? Subhana rabbijal a'la, subhana rabbijal azim, na seđdi na ruku. A na kijamu je učenje Kur'ana. Pa svaki od tih jel tako, ruknova ima svoju odliku. Iako ostaje, znači da je najbolji namaz, kako je rekao poslanik, šta? Tulul kijam. Onaj kome rob najviše stoji, jeli, u namazu.
Ja, Merjem, uknuti li robbiki. Vosđudi, vorkeaj. Spomenuo je seđdu prije rukua. Ali je to došlo povezano sa vau, sa veznikom vau. A vau kada dođe, kako smo govorili u suri Al-Bekare nekada davno, u ajetu inna safa wal marwata min sha'irillah. Davno je to bilo, godina. Spominjali smo da taj poredak, kada dođe vau, da ne uzrokuje nužno da mora biti tako poredak. Kada kažemo dahale zejdunu amrun, ušao je zejd i amr, ne znači da je ušao zejd prije amra. Pa bi ajet značio, o Meremija čini Allahu ruku i seđdu. Tako kažu neki učenjaci. Jer to, taj vau, jeli, ne znači da mora biti tako šta? Da mora biti taj poredak, jeli? Da mora biti sežda prije čega? Prije ruku. Neki učenjaci kažu, tako je bilo u njihovom vjerozakonu. Kod nje je bio šta? Sežda prije? Je li moglo biti? Može biti. Međutim, šejhul Islam Ibn Kajim kaže, to ko kaže, to nema dokaza. I to je tako, nema dokaza. To je mogućnost da je u njihovom vjerozakoniku bila šta? Sežda prije ruku. Kod nas je to drugačije. Kaže, nije to tako. Šejhul Islam Ibn Kajim ima jedno posebno objašnjenje. Ibn Kajim je učenjak, mufesir. On je među vrhunskim mufesirima. Kada tefsir ajet, to je čudo. Čudo odakle vadi bisere i značenja iz ajeta, a to je nasledio svog učitelja, šejhul Islama Ibn Tejmije. On se čudio njemu kako dokazuje ajetima. Čudio mu se. A mi se možemo slobodno čuditi Ibn Kajim. Kaže ovako. Uzvišeni Allah kaže, o Merjema, uknuti li robbiki, wasđudi warkei. O Merjema šta? Budi pokorna gospodaru svome, čini mu seđdu i čini mu ruku. Kaže, ovdje je došlo spominjanje sa općenitijeg ka posebnom. Kako? O Merjema, budi pokorna gospodaru. To je općenito. Je li tako? Budi pokorna, pokornost sastoji se, je li tako, iza, lepeza pokornosti je široka. Potom ide na niže wasđudi. Seđda je posebna vrsta ibadeta, ima u namazu, ima mimo namaza. Mimo namaza imamo seždu šukra, imamo seždu tilaveta. Pa je to deređa šta? Niža. Ne niža, oprosti. Posebnost je njena tu izražena. Pa dolazi deređa koja je posebnija od ove, a to je ruku. Jer ruku nema nego u namazu. Nema i ruku, a da činiš negdje, ti možeš seđu učiniti šta? Šukra. Nema veze sa namazom. Tako seđu tilaveta. Učenje Kur'ana. Nema veze sa namazom. Ali ruku ne možeš učiniti nego u namazu. Pa je spomenuto opće, pa posebno, pa posebnije. Tako to Ibn Kajim tumači. Da je tako došlo i da je spomenuto ovdje. I to, naravno, to tumačenje ima svoje, jeli, ima svoje mjesto. Isto tako, na ovaj u vezi s ovim je i ajet u kome uzvišeni Allah azza wa jalla kaže: "Ja ejuhalladina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum wa'malu al-khayra la'allakum tuflihun." O vjernici, činite ruku. Činite seđdu. Obožavajte gospodara vašeg i činite dobro da biste uspjeli. Na kraju sure Al-Hajj. Činite ruku, najposebnije. Potom seđdu, posebnost je manja. Obožavajte Allaha, to je šire. I činite dobro, to je najviše. Pa je tako došao poredak. Samo drugim šta? Redoslijed. Drugim redoslijed. I lijepo zapažanje šejhul Islama Ibn Kajim. Ali treba nam Ibn Kajim.
treba nam Ibnu Kajim. Rahimahullahu. I ome je ajetu dokaz odlike namaza da je namaz nešto posebno i da je namaz bio propisan ljudima prije nas. Su imali namaz. Dobro, posebnosti i detalje tih namaza njihovi ne znamo. Bili su namaz ujutro i navečer. Nije bilo kao kod nas pijednje namaza. Nije bio forma namaza, nije bila ista, naravno. Međutim, namaz je uvijek imao svoje mjesto u svim vjerozakonicima. Dobro. Potom, kaže Svevišnji gospodar Azza wa Jalla, ذَلِكِ مِنَ اَنْبَاءِ الْغَيْبِ نُوحِهِ إِلَيْكَ وَمَا كُنْتَ لَدَيْهِمْ إِذْ يُلْقُونَ أَقْلَامَهُمْ أَيُّهُمْ يَكْفُلُ مَرْيَمَ وَمَا كُنْتَ لَدَيْهِمْ إِذْ يَخْتَسِمُ. To su neke od vijesti gajba. Neke od vijesti gajba koje nisu dokučive čulima. Koje ti objavljujemo, a nisi ti bio među njima kada su oni pera svoja bacali da bi vidjeli ko će se od njih o Merijemi brinuti. A nisu bio ni među njima kada su oni u vezi s tim prepirali. Šta znači nisi bio među njima? Znači da ti je ovo vijest od uzvišenog Allaha o narodima prije tebe o kojima ti ništa nisi mogao znati, Allahu posljedicu nego putem objave. Sve dugo su nagađanja i pretpostavke. Zalike min ba'il gajb. To su vijesti gajba. Koje, šta su vijesti gajba? Vezano za Zekerija, za Marijem, Jahja. Čak kada bi kazali da u ovo ulazi od ajeta inna Allahe stafa Ademe o Nuhan wa ala Ibrahima, wa ala Imrana, ala alami, pa do ovoga ne bi pogriješio. To su vijesti, Allaho poslanič, koje ti govorimo. Nuhihi ilajk, to tebi objavljujemo. Kao da se ne objavljuje šta nikome drugom. Kao da niko drugi nije to znao nego šta? Ti. I to je odlika. To je odlika, je li tako? Ovoga ummeta, što je u našem vjerozakoniku sve podrobno pojašnjeno. Od do. Kaže Fudajl ibn Iyad, kaže, nikome Allah, kaže, nije ukrasio džennet kao nama. Misli da ga nikome nije opisao kao šta? Nama. Jer što ti je nešto detaljnije opisano, to ti je, tako, više se vežeš za to, jasnija ti je slika. Kaže neko, ima džennet i u džennetu je sve lijepo. Šta je? Ne pitaj, sve je lijepo. To bi čovjek prihvatio kao tako, međutim, kada se to opiše u detalje, šta čovjeka čeka i nagrade koje ima, naravno da je to precizniji opis i da čovjek tada bijeva ubjeđeniji ono što ga čeka. Jer u našem vjerozakoniku imaju pravila, vjerozakoniku, pravilima dini islama, imaju pravila kako se primaju vijesti, kako se prihvataju vijesti i kako se potvrđuje njihova autentičnost. Nije jednostavno došla nekakva vijest od nekoga i da se prihvati. Pa je ovdje došla šta putem? Objave. Putem objave. Zalike min ba'il gajbi nuhihi ilejk. To uzvišeni Allah jeli spominje a poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I jedino ovaj ummet se odlikuje, kako kaže Imam Ibn Hazmi, kako kaže Ibn Salah, Ebu Bekr al-Bagdadi i drugi učenjaci svi, da se samo ovaj ummet odlikuje nečim što se zove sened, što se zove lanac. To nema ni jedan drugi jeli ummet nije imao. Čak kaže Šejhul Islam Ibn Tejmije u svojim fetvama, kaže, sened je odlika islama, a unutar islama sened je odlika ehlu sunnata.
Nećete naći zalutale sekte da se pozivaju nešto na lance. Nego se pozivaju na tako pripovjetke, priče. A ehlu sunnet se poziva na senede, poziva se na lance prenosilaca, je li tako? Kaže Ebu Hatim ar-Razi, nije poznato da je bilo u umetima prije nas da je neko pamtio izjave svojih vjerovjesnika. To nije bilo poznato. Da je neko rekao, pa prenosili sa generacije na generaciju, šta je? Ništa od toga. I zato nemate ništa od niko. Sve što se spominje, samo priče, pretpostavke da je neko nešto kazao i tako dalje. Nema, znači, nema te potvrde. I u tom pogledu nije bilo laskanja nikome. Vi ste čuli za Ali ibn Medinija. Taj učenjak koji je po mnogim hadijskim ekspertima da je on plafon. Da nije bilo učenije od njega. Buhari je njegov učenik. Buhari je njegov učenik. Kaže imam Buhari, kaže, nisam se ni pred njim osjećao mali nego pred njim. Nije niko mogao doći, jel tako, plaho mi pričati, osim pred njim sam bio mali. Kaže Ali ibn al-Medini, upitali su njega, kaže, reci nam šta misliš o svome ocu? Kakav je on kao ravija? Kaže, pitajte drugog. Se mene našlo pitati mene o mom babi. Pitajte drugog nekoga. Kaže, upitali smo tebe. Znamo mi upiti druge. Mi pitamo tebe šta misliš o svome babi. Pa je oborio glavu. Jedno vrijeme šutao, pa digao glavu, kaže, nemojte, kaže, uzmati od moga babe, kaže, on je nepouzdan. Nemojte od njega prijaviti hadis. Mogao reći, jel tako, vidite, moj babo je par puta hađ obavio. I insan je, srce bi ti dao. Moj babo je, pa spominjati neke njegove fadilete spominjati, da ga nekako podrazno da ga uklopi, pa eto, ako nema drugog, nije belaj, može od njega. Neka, ne uzimajte od moga babe, on je daiv. Ko se može time pohvaliti? I pogledajte tih velikana. Ni babu, ni amidža. Ti jesi dobar i to niko ne negira. Kako govori, ima mali, kaže, u Medini, kaže, ima 70 ljudi, kaže, koji kad bi ruke digli Allah, kaže, da ovom bi ustašao. Ni od jednog njih ne piše hadis. Ta tvoja dobrota i tvoja bogobojaznost i tvoj odnos prema gospodaru je jedna priča, a prenošenje hadisa je potpuno nešto drugo. Kad su pitali Ebu Davuda o njegovom sinu, Ibn Ebu Davud, što misliš, kaže, lažo. A on pisao hadise, ima knjigu svoju napisanu, vezanu, Kitab an-Nasahih. Neki su rekli, nije, imam Ebu Davud je pretjeru. To je bilo, među njima je bilo nešto, pa je on njega ovaj. Ali nije bilo jednostavno, neko je moj, pa može se. Imaju pravila. Moraš proći kroz filtera da bi se tvoj hadis prihvaćen bio. I da bi ta vijest bila sastavni dio dina. Kaže Ibn Mubarek, kaže elisnadu din. Kaže, sened je vjera. Leule elisnad na kale men ša'emaš. Kaže, da nema seneda, ljudi bi govorili šta žele. Svako pričao, nego je bilo, rekao sve što kaže, sened nema napolje. I navodi za rekao, kaže, čovjek koji želi da dođe do naredbe, do zabrane bez seneda, je kao čovjek koji hoće da se popne na krov bez stepenica. Pa su vodili računa, znači, o ljudima koji su prenosili. Ko je taj ko prenosi, gdje je bio, šta je bio, od koga je učio. Jedan ravija od koga postoji mnogo razilaženja kod učenjaka, a ima dosta hadisa prenešenih, je Šehr ibn Haušeb. O njemu je jedan, o tom raviju, jednom prenosiocu, jedan savremeni učenjak današnjice napisao knjigu 5 tomova. Koliko knjigu napisao? O jednom raviju. Njegove hadise sabrao, valorizirao njegove hadise, izvagao i na kraju izišao sa jednim rezultatom. Je,
U jednom ravi. Nije to tek tako jednostavno pojavio se odnekle Ebu Muhammed, nekakav, Ebu Jusuf, Ebu. I pričao o hadise, mora sad se od tebe. A najpreciznija grana u hadijskoj nauci je ilmul ilal, nauka koja se bavi otkrivanjem skrivenih mahana hadisa. A to kada kažemo skrivene mahane hadisa, uglavnom se misli, najčešće ne mora biti, na greške koje počine vjerodostojni prenosioci. Lako je otkriti greška da dođe neko tu senedu, znaš za njega da je njegovi hadisa su ništavni, da imao slabo pamćenje. To je greško lako otkriti. Međutim, dođe sve imam do imama, ima greška. Kaže Ibn Hadžer, kaže, tom se naukom nije bavio nego mali broj učenjaka unutar hadijski ekspert. Jest hadijski ekspert, ali ne ulazi u to polje. Inači te velikane da ne ulaze u to polje nikako. Imam u svakom pogledu, ne ulazi u to polje, kaže, to je polje za mene, to je minsko polje za mene. A onda otko se mi nađemo u tom polju, ne znam. Šta nas dovede u to polje? Kaže, Ibn Hadžer kaže u svome dijelu Nuket, ala Ibn Salah u svojoj knjizi, kaže, u toj nauci se, kaže, nije brinuo i nije vodio računa osim mali broj hadijskih eksperata. Zbog opasnosti. Jako klizav teren. I koliko su učenjaci pisali. Dare Kutni ima Kitabul Ilal napisan u 13 tomova. On je bio jedan od tih konjanika koji je smio ući u to polje. I ja ne pročitam ni jedan letak o tome i uđem u to polje. Ni letak nisam pročitao jedan na 6 stranica, on ima. Pa mi imamo pravilnik kako da primamo vijesti. A od tih pravilnika je ovo što nas uzvišeni Allah obavijesti u Kur'anu. Ili nas obavijesti poslanik u sunnetu da je nešto bilo kod priješnji naroda, da se nešto dešavalo među njima. Nema većeg nijemeta od nijemeta upute. Najveći nijemet je nijemet Islama. Nijemet Islama je najveći nijemet, najveća blagodat. A nakon te blagodati je blagodat istikameta i ustranjost na pravom putu. Šta ti vrijedi Islam ako nisi istran na pravom putu? I ako čovjek može jedan dan ući u Islam, drugi dan izaći iz Islama i ulaziti, izlaziti. Ili čini nekakve grijehe koji ga dovode do granica nevjerstva, ili da čini grijehe koje ga neće dovesti do granice nevjerstva, ali stalno je u griješenju nekako. Istikamet je dar. Dar od uzvišenog Allaha za uđa. Allahu moramo zahvaliti na njegovim blagodatima, a najbolja zahvala na njegovim blagodatima jeste da mu budeš pokoran. Da ne izlaziš van granice. Nepokoran zna svako biti. Ima li neko da ne zna Allah griješiti? To nije nikakva mudrolija, to svako zna. Međutim, ostati ustrajan i pokoran, to je nešto drugo. Protivno griješenje je svojstveno najgorim Allahovim robovima. Pa, naša mogućnost da zahvaljujemo Allahu na blagodati upute treba zahvalnost. To što ti je Allah dao mogućnost da mu zahvališ, to samo po sebi treba zahvalnost. Ko si ti i ja? Ko smo mi da mi Allahu zahvaljujemo? I da ga spominjemo uopće.
I da mu se obraćamo, da ti digneš ruke, ti se obraćaš sobi gospodinu. Ko si ti, ko sam ja živio i ko su i velikani prije nas? Ko je čovjek općenito kao biće? Da digneš svoje ruke i da ti se obraćaš direktno svome gospodaru. Ne, ima, jeli, obratiš se nekome boljem, pa taj bolji boljem, pa dođe tamo, ide to tako preko bolji ljudi i džina, pa do meleka, pa tek kroz generacije meleka da to dođe do gospodara. Ne možeš ti direktno. Ne možeš direktno. I jedino tako trebaš, nikako drugačije. Pa to samo po sebi treba zahvala. Ta blagodat treba po sebi, jeli, da čovjek zahvaljuje gospodaru, to je blagodat. To si vijesti koje te Allahov poslaniče objavljujemo, nisi ti o njima ništa znao, jeli? Pa je tako obavijestio nas i obavijestio druge narode koji nisu vjerovali u poslanika, svala se, jel tako, u vezi s onim što je bilo u to jeli, vrijeme. Objava ta vahi može biti na različite načine. On može biti da se obrati uzvišeni Allah direktno poslaniku iza zastora, da ga ne vidi. Može biti da se obrati preko Džibrila i tako je dolazila objava. Objava je dolazila sva preko Džibrila, sallallahu alaihi wa sallam. Može biti da bude posredstvom istiniti snova, jer su snovi poslanika objava bez razilaženja među učenjacima. Našeg poslanika i ostalih poslanika. Šejtan nema udjela u njihovim šta? Snovima. Isto tako da uzvišeni Allah usadi nešto u srce poslanika. Ilhamom nekakvim. I slično tome. I o tome će biti autor, o tome govorio na kraju sure Šura. Podrobnije. وَإِذْ أَوْحَيْتُ إِلَى الْحَوَارِيِّينَ I kada sam objavio i sa ovim učenicima, to jest kada sam im naredio. وَأَوْحَى رَبُّكَ إِلَى النَّحْلِ I gospodar je tvoj objavio šta? Pčeli, to jest nadahnuo je pčelu. تلك من انباء الغيب نوحيها اليك ما كنت تعلمها انت ولا قومك من قبلها to su vijesti gajba koje ti mi objavljujemo, kaže, nisi znao ti ni tvoj narod prije ovoga. Ne bi ni znali da nismo o Allahu poslaniče mi obavijestili. Jeli? To je značenje riječi uzvišenog stvoritelja Azza wa Jalla. Oma kunte ledejhim iz jurkune aklamehum, i ti nisi bio pri njima, nisi bio kod njih i sa njima kada su oni bacali olovke svoje. Ovo riječ aklam, to je množina od riječ kalem. Neki to tumače kao strele, kao strelice, jeli, što su nekada koristili ljudi za. Međutim, ono što je poznati jesu olovke kojima su oni pisali Tevrat, zapisivali Tevrat, da su to bile te olovke. Jeli. I to je ispravnije. I to smo ranije spominjali. Ako sjećate, to smo na jednom mjestu naglašavali da ćemo doći, da ćemo ovdje o tome opširnije govoriti. Znači, su to bile olovke kojima su oni jeli, pisali Tevrat, a da nisu bile strelice za gatanje, jer uzvišeni Allah kaže zalikum fisk, to je grije, to je prijestup, prekršaj, fisk. Iako postoji mogućnost da oni to nisu bacali te strelice na način kako su to činili paganišta u njihovo vrijeme. Nije ni to isključeno. Ejuhum jekfolu Merijem. Ko će od njih da se brine o Merijem? Pa je Zekerija kazao, ja sam najpreči. Kaže, njena tetka je moja supruga. Njena tetka je moja, šta? Supruga. A tetka je preča da se brine o kome? O svojoj sestričnoj, je li tako? Jer bila je, je li tako, tetka za Zekerija. Kaže Benu Israel, kaže, mi smo preči, kaže, ona je kćerka našeg učenjaka. Pa su bacali olovke, pa su, kažu, neki bacili u rijeku olovke, pa koje je olovke rijeka odnijela, ako olovka ostane, da je rijeka ne nosi, tekuća rijeka,
ne može biti rijeka nego tekuća, ali tako? Može biti rijeka stajaća. Znači, voda koja teče, pobacaju svoje olovke, koja ostane i ne nosi je voda, taj, pa je tako bilo sa olovkom koju je Zekerija alejhis selam bacio. Pa je dodijeljena njemu. Nije, znači, voda nosila njegovu šta? Olovu. Kaže autor, rekao je poslanik za osaneme, kaže, a feđerati laklamu u ala kalemu Zekerija. Kaže, pa su sva vera, pera potonula. Da je bilo po jednom značenju da je bilo da pera potonula, da jedno ostane šta na površini. Tako je rekao poslanik sa osanem, kako pripisuje autor. Međutim, nema hadisa u da je poslanik sa to rekao, nema tako hadisa. To je rekao Ibn Abbas. Kod Buhari u Sahihu ima kao muallek predanje, to reči Ibn Abbas. A nisu šta riječi? Pa ovo što je rekao autor, rekao to poslanik sa to ne stoji. To ne stoji. Međutim, jeli, često kod učenjaka ima riječi ashaba da se pripišu kome? Zato što su oni puno pamtili, puno toga imali na raspolaganju, onda lako, nemamo šta pomiješati, jel tako? Nema šta pomiješati, teško je pomiješati kad čovjek nešto ne pamti. Oni su pamtili toga, imali, jel tako, hiljade tih rivajeta pri sebi, onda čovjek lako napravi grešku. I to nije nikakva mahana. To je ljudsko. To je ljudsko. Pa je to bila, to je bio vid mudžize Zekerija, da je on, jeli, dobio se brine Omerije. Neki učenjaci kažu u ovom ajetu je dokaz da je šerijat ljudi prije nas, ili potvrda šerijata ljudi prije nas, da su oni imali nešto zove kocka. Odabir listićem ili izabir kockom. Odabir osobe koja zaslužuje određeno pravo. I to je zove šeru men kablena. Šerijat ljudi prije nas. Šerijat ljudi prije nas je ono što je potvrđeno našim vjerozakonikom da je bilo to u njihovo vrijeme. Kao šta? Kao kocka. To me govorimo, je li tako? Potvrđeno su oni šta bacili? Izjulkune aklamehum ejuhum jekfulu merijem. Kada su bacali svoje olovke, kome će, je li tako, da bude odabir, kome će pripast skrbništvo. Pa je to potvrđeno u njihovom šerijatu. Ali je našim šerijetom potvrđeno da je to bilo kod njih. Mi ne znamo, je li tako, da je to bilo šta. Mi ne znamo da to bilo u njihovom šerijetu ili nije. Ono što ima u knjigama, to ne znamo da li je potvrđeno ili nije potvrđeno. Pa mora naš šerijet, Kur'an, ili vjerodostojan sunnet, mora potvrditi da je to bio kod njih, znači propis, koga su oni šta. Kojim su bili zaduženi ili koji je bio u njihovo vrijeme, slično tome. A ne možemo to uzmati iz njihovih knjiga. Pa znači mora doći u našem šerijetu da je to bio njihov propis. Pa ako je to potvrđeno našim šerijetom, onda je to izvor kod nas bez razilaženja. Ako je to negirano našim šerijetom, onda to nije kod nas izvor vjere bez razilaženja. I ostaje ona treća situacija, a to je ako je došao propis, a on nije ni potvrđen ni negiran. Spomenut i nije našim šerijetom ni potvrđen ni negiran. E tu se ulema razilazi. Imamo dvije situacije kada je konsensus da se prihvata i da se šta? Ne prihvata. I treća situacija kada je došlo ostavljeno, ni potvrđeno ni negirano. Pa da li je to kod nas ili nije? Kod džumhura učenjaka, Hanefija, Malikija, kod jednog dijela Šafija, po ispravnijem rivajetu kod imama Ahmeda, to je naš šerijat. Ima oni koji kažu nije. I svaki imaju svoje dokaze. Svako od njih dokazuje na svoj način. Pa je ovo ovdje šta? Osnova
kada je u pitanju šta? Šerijat ljudi prije nas kada je u pitanju bacanje kocke i odabir. Dobro, je li ovo moglo biti kockanje zabranjeno među njima? Nije moglo biti zato što ovo radio je Zekerija a.s. Poslanik radio, ne može biti zabranjeno. I nije to zakonodavac osudio. Nije to spomenuo kao nešto neispravno. Pa je kod džumhura učenjaka se može koristiti kocka. Kada su prava ista, kada svi ljudi polažu ista prava na određenu stvar i ne može se odabrati, nema niko ko je od njih preči, pa se to odabere bacanjem kocke, izvlačenjem klipica, listića, nečega, jel? Neki učinjaci, kaže autor ovdje, Ebu Hanife nije prihvatio kocku. I hanefijski učinjaci nisu prihvatili kocku. Kaže, oni su to, kaže, odbili. I te hadise, smatrajući da je to nešto poput kockanja. Ono što hanefije spominju da je to dokinuto, da ima dokidanje. Da je to dokinuto, a zabranom kocke, da je odabir na ovakav način dokinut, jel, to spominju. Kod hanefija poznat, to nije dozvoljeno u kadiluku, tamo gdje je presuda, u sudstvu. U svakom slučaju, kako god da bilo, Ibn Munzir spominja Ebu Hanife, kaže da Ebu Hanife rekao prema kijasu, prema analogiji, kaže to bilo zabranjeno. Prema kojoj analogiji? Prema kocki. Ako gledaš odabir bacanjem kocke, kaže analogno kockanju, kimaru, to je zabranjeno. Da se tako odabere sretan dobitnik, jel u redu? Ali kaže, mi smo ovdje, kaže, odustali od analogije zato što ima šta? Imamo tekstove. I to je, tako mišljenje treba imati Ebu Hanife. Iako postoji određeno razilaženje, jel, unutar hanefijske pravne škole, neki spominju, kada spominju hanefije, kada spominju odabir, ne znam, žene za putovanje, kako je poslanik sa osanom, jel, odabirao, u kockom, kaže, to se radi. Uglavnom, kako god da bilo, Imam Ahmed kada je upitan u tome, kaže, kocka, kaže da je neko poistovjetio odabir kockom, kura i kockanje, kaže, to je mišljenje, kaže, neispravno. To je mišljenje neispravno, kaže, to je potvrđeno Kur'anom i sunnetom poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Jer tri poslanika skoristila kocku. Zekir alaihi wasallam, Yunus alaihi wasallam i poslanik Muhammed, sallallahu alaihi wasallam. Zekir je ovdje, Yunus, fesaheme fekane minel muthadin. I naš poslanik se koristio tako više hadisa, se spominje, imamo 6 vjerodostojnih hadisa u vezi s tim. Da znaju ljudi šta je u prvom safu i u ezanu, pa ne bi mogli naći načina i puta da odaberu ko će učiti ezan i ko će ući u prvi saf. Kaže, to bi činili kocko. Jedno mjesto u prvom safu i dvojica krene i za glave. Ne mogu obojice. Šta odlučuje? Kocka. Ako imaju ista prava, jeli, jedan i drugi zajedno krenu, tako po pitanju učenja ezana gdje nema stalnog mujezina, tako po pitanju imameta imaju dvojice su isti u svakom pogledu, a nije niko od njih stalni imam i sl. To je pitanje. Kada je poslanik putovao sa ženama, došao kod Ebu Davuda, da bi isto tako bacio kocku koja će ići sa njim. Ima da je tražio poslanik ima kod Buharije i Muslima, da je poslanik Salosanome tražio od Ensarija da se zakunu. Pa su svi htjeli da se zakunu, pa je onda morao sa kockom odabrati koju. Jala je se bila sahabi, čudni ljudi. Čudni u pohvalnom smislu, jel? Traži od njih da se zakune. Treba mi jedan, dvojica da se zakune. Ne, stotinu,
Šta sad moram baciti kod koja će dvojica? Neću, niko se odrekne prava. Da on kaže, sutradan kaže, ja mene Allahov poslanik traži sad za kune. To je odlika. To je ljubav prema poslaniku, prema vjeri kojem je došao. Isto tako, došlo je kod muslima da je sad, kada je oslobodio, imao 6 robova. Kada je oslobodio 6 robova, pa je rekao poslanik, ne može, kaže, trećina, samo trećina. Pa je vratio svi 6, pa je bacio kocku koja će dvojica biti oslobođena. On je istap, svi 6 je oslobođeno. On je rekao njima, 6, oslobođeni ste. Da je oslobodio prvo dvojicu, pa nakon toga 4, kazao, ona dvojica su prvi slobodni, vi se vratite. Jer oni imaju veće pravo. Međutim, on je rekao 6, ala bereketillah, slobodni ste. Pa je naredio da vrati 4, da vrati 2/3, 1/3 možeš. Esulusu vasulusu kesi. Trećina i trećina je, jel? Mnogo je, ali eto, trećina može. Isto tako, kada je poslanik sa osaneme došli hađiri u Medinu, bilo je kocka gdje će neko doći, kod koga će stanovati. Ko će kod koga biti kockom odabir. I bilo je isto tako kada se dvojica razišli ljudi i došli po pitanju nasljedstva, nisu nijedan imali dokaza u vezi s tim, jel? Pa je poslanik sam naredio da se to kockom odredi. Nije, naravno, neće što da kockom određivati, dođe ti, prati sestra, dođu i ne znam, dođe Amidža i dođe, ko je nasljednika i ko nije od nasljednika i ti kockom odabiriš koliko. Nije to, nego su došli, to je jedan poseban slučaj koji je bio. Pa je 6 hadisa ima, kako kaže Imam Ahmed, da je poslanik sam koristio ovaj kocku u odabiru, jeli, prava na koje su jeli, imali i drugi jeli, pravo. I razlika postoji između ovoga bacanja kocke i kockanja. I o tome je govorio Imam el-Karafi, malikijski učenjak u svom dijelu Furuk. I govorio Ibn Kajim u svom dijelu Turukul Hukmije. A najbolje ko je pojasnio pitanje kocke i gotovo da nije ostavio ništa što se tiče kocke je Ibn Ređep u svom dijelu el-Kawaid. I to je pitanje koje se tiče fika, ne ulazi u tefsir, pa ne bi se doticali nekakvih detalja vezani za to pitanje, pošto izićemo daleko van okvira tefsira. Kaže Ibn Munzir da je korištenje kocke ovako za odabir otprilike nešto kao što sliči konsensusu učenjaka. Naravno, među njima ili koji imaju ista prava. Imam Buhari u svome sahihu naslovio poglavlje, kaže poglavlje bacanja kocke u neodlučnosti. Potom je spomenuo ajet idjulkune aklamehum. Potom je spomenuo hadise Nu'mana ibn Bešira. Ovo onda bio 7. hadis. Jel da? Uz onih 6. Naravno, učenjaci kaže, jel, 6, misle koji su kod njih prihvatljivi, koji su, jel, ili se ograničio na ti 6 najpoznatiji, slično tome. Može biti uvijek i više. A to je primjer Nu'mana ibn Bešira kada je rekao poslanik, sa osnovim primjer onoga ko se drži Allahovih granica i koji prelazi, je, kaže, kao primjer, kaže, ljudi koji su bacanjem kocke odredili koja će skupina ići na gornji dio palube, a koja će na donji dio u lađi. Pa su jedni završili gore, drugi dole. Kaže, pa su ovi dole tražili vodu, treba nam vode, kao vi odozgao, tu gdje ste, ne ometajte nas i gotovo. Pa jedan od njih, najdosjetljiviji izgleda, uzeo sjekiru, počeo da buši rupu, da, tako da nema ima vode, imaće i previše. Pa kaže, poslanik, ako i ne spriječe ovi što su gore, ove dole, svi će biti potopljeni. Šta znači ovaj hadis? Ko će mi kazati? Ne slobodno, nema, nagrada nema. Nikakve nagrade neće dobiti, poklone nema ništa, nego imate aferim. Šta znači hadis? Zašto je spomenuto ovo?
Zašto je spomenuto jedni dole, jedni gore? Tak, primjer pokornih, pa kada na početku hadisa, primjer pokornih i nepokornih je ovakav. U jednom društvu imamo pokorne i nepokorne. Kaže, meni je bitno da sam ja pokoran, to što si ti nepokoran i što ti činiš grijeh, to mene ne zanima. Vidim te da činiš grijeh i da činiš nešto neispravno, to živi od tvoj problem, nemam s tim ništa. Ako ne budu ovi pozivali i zaustavili ih, kaže, suzeli ih za ruku, to je što spriječili, bit će objedinjeni sa nedaćom. Jer kada dođe kazna, uzvišeni Allah neće odabrati dobre između njih i bit će kažnjeni svi zajedno. Pa to je njihov primjer. Ali se kaže, kockom su došli šta? Jedni gore, jedni dole. Jedino ovdje ima možda, moglo bi se ome ovdje prigovoriti dokazivanju ovim hadisom, to što je ovo primjer. A iz primjera se ne uzimaju propisi. Iz primjera se ne uzimaju propisi. To je primjer naveden, nema propisa. Primjer je nešto drugo. Dobro. I spominjat ću autor ovaj hadis spomenuo u suri Zuhruf i spomenuo prije toga u suri Al-Anfal. Na tri mjesta je spomenuo ovaj hadis u svome tefsiru. Kaže Umu Ala, kaže kada je došao Osman ibn Malun, kaže on je došao u našu kuću, kada je došao kao muhađir, kaže bacanjem kocke. Bacili su kocku i odredili da on pripadne šta? Nama i da bude nastanjen, jeli? Nastanjen bude kod nas. I govorili smo da je poslanik sa šta bacao kocku kada bi išao na put i vodio pojednu svojih supruga. Ima Malik kaže nekad, ne, povešće ona koja će mu najviše koristiti. Tako. A jednom kaže povešće putem kocke da se to odabrati. Jeli, ko će ići sa njom. U svakom slučaju, ovo je potvrđeno od poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, bacanje kocke i ne mogu se ti hadisi odbiti. Nema tu dokidanja, nije dokinuto ništa, nije stavljeno van snage, nije. To je propis koji je aktuelan i on se koristi, znači, u situaciji. Ima ulema je govorila kada se smije koristiti, kada se ne smije koristiti, sve mu s tome govorili, ali ako stanemo, s otim krenemo, onda ostaćemo dugo i izaćemo, kažem, van jeli, način kako se to vrši. Kod neki je to, kaže, uzme se papirić, izražu se papirić, jednaka veličina. Napišu se imena, smota se na isti način, ista veličina, stavi se u čup, jedan, izmiješa se dobro i pozove se čovjek koji nije bio nikako, nema ništa s otim. Kaže, digni svoju odiću, zadigne svoju odiću, istrese mu se odiću i pokrije se to. Ne možeš vidjeti nikako. I sad kaže, uvuci ruku i ti i koga izabere. Tu nema mogućnosti, jel tako, da da se nešto uradi pogrešno, da se ciljano neko izvlači i tako da. Imam Ahmed, ako ne navodi Dimu Sirina, da je prema prstenje, dvojica uzmu, ne mogu, imaju dvojica pravo, daj prsten svoj, stavi prsten u džep, dođi vamo, izvadi jedan prsten iz moga džepa. Izvadi prsten, čiji je prsten tvoj, imaš pravo, idu. Nije to regulirano din islamu, u smislu da mora biti na takav način. Na bilo koji način gdje nema prevari, gdje nema obmane, gdje neko može lakše da se, jel tako, snađe od drugoga, ne možeš pogađanjima nekakvim. A postavljaš pitanje jednom i drugom, pa jedan zna koji zna. To više nije. To više nije. To je njegova sposobnost. Jel u redu? A. Nego treba biti, znači, nešto, ne, nemamo ni ja niti tu udjela. Spoljašnja tamo nekakva. Treća strana će odabrati ko će od nas dvojice, jel tako? I to da ni on ne zna koga odabire. Da on ne zna koga šta odabire. U ovom hadisu je dokaz da je tetka najpreča za u ovom hadisu ajetu, da je tetka najpreča za skrbništvo.
I presudio je poslanik sa osreme čerki Hamzinoj da bude kod tetke. Kako došlo kod Buharije, kaže poslanik sa osreme innemel hale bi menzile telum. Kaže tetka, hala je tetka po majici. Ona je, kaže, na mjesto majke. Ona ima status majke, tetka. I došlo u hadisu, mi smo spomenuli taj hadis u ranije, kada je Budavuda, da je Zaid ibn Harisa izašao u Meku da dovede Hamzinu kćerku Medinu. Pa otišao i doveo je. Pa kada je doveo, kaže Džafer, kaže, ja sam najpreči, kaže, da je uzmem. Kaže, ona je moja amidžišna, a kaže, njena tetka je moja žena. Kaže, Alija, ja sam najpreči, da meni pripadne. Kaže, ona je moja amidžišna, kaže, a kćerka Allahov poslanika se ove moja supruga. Kaže, Zaid, kaže, ja sam pričao da su obojice. Ja sam, kaže, još u Meku i doveo je. Pogledajte kako nekad bilo. Danas se svađaju, je li tako, po sudovima se ganjaju, kome će dijete. Neće niko djeteta. Ovi se prepirali kome je, ko će uzeti skrmiš, ko će uzeti nagradu. Pa je rekao poslanik, sa osaname, i kada je izišao, kaže, što se tiče, kaže, djevojčice, kaže, ona pripada Džaferu, kaže, jer, kaže, tetka ima status majke. U rivajetu kod imama Ahmeda u njegovom musnedu, ovaj hadis, u njemu se kaže da je poslanik sa rekao, kaže, o Džafere, kaže, ti si mene kaže, bliži si meni po pitanju, kaže, tvoga izgleda i tvoga ahlaka. Rekao je, Ali, o Alija, kaže, ti si od mene, ja sam od tebe. A rekao je Zejdu, kaže, Zejde, kaže, ti si naš brat i naš zaštitnik. Kaže, djevojčica, kaže, pripada, kaže, tetki. Džaferu. Njegovoj supruzi. Vidite kako je poslanik diplomatski uradio. Pogledajte ove diplomatije. On je rekao, što svađate, njoj pripada i... I koliko znači jedan rivajet kod Ebu Davuda došao, pogledajte drugi rivajet koji ga tumači šta kod imama Ahmeda. Koliko je bitno uzeti, sakupiti hadise i takvi su hadisi. Sve jedni rivajeti tumače druge. I zato je bilo obično, kaže, a u drugom rivajetu se kaže, a šta znači a u drugom rivajetu? Znači ima dodatna šta? Korist. Dodatna informacija. Pojašnjenje. Dodatni propis. Ima nešto, što ću ti ja spomenuti? A u drugom rivajetu ja ti spomenem isti rivajet. Ništa to ne koristi, to isto. To smo mogu kazati prvi put, sklopi to u jedan. To je dodatno samo ponavljanje, bez koristi. To je ulema zato spominjala, dodatni. A u drugom rivajetu se kaže tako. A kažu, a van dva sahiha. U dva sahiha ima jedna forma hadisa. A van dva sahiha ima nešto dodatno što je korisno, ako je potvrđeno vjerodostojnost. Ako nije, to je drugo nešto. Pa ovdje kod imama Ahmeda, poslanik je udovoljio šta sve trojici. Džafer, ti si takav i takav, imaš odliku posebno. Alija, ti isto tako, Zejde, isti si. Ali propis, kao da kaže, ona pripada tetki, to je propis. I svi zadovoljni. Sallallahu ala resulim. Međutim, on ima jedan problem. U rivajetu kod Ibn Abi Hajseme, vidite sad rivajet, ako rivajet prave probleme. Ne pravi rivajet probleme, nego naše razumijevanje rivajeta pravi probleme. A rivajet nikad nisu pravi probleme nikome. Kaže se da je Zaid rekao, kaže da je on bio, da je njega Hamza da je oporučio da dijete ide, curica da ide kod njega. Kome? Zaid ibn Haris, kaže, Hamza, otac oporučio šta? Da ide kod njega. Dobro. Ako bi to potvrdilo se tako, da je Hamza oporučio da njegovo dijete ide kod nekoga, tada bismo kazali da je tetka ispred oporuke. Jel u redu? Da je tetka ispred čega? Jer otac je babo oporučio. Kažem, babo, izvini, ne možemo ispoštovati tvoju oporuku zato što ima propis
koga si ti prekršio? A to je ide kod tetke. Međutim, je li taj rivajet dobar? Je li potvrđen? Upitno je. Jako upitno. Zašto? Iz dva razloga. Upitno je sa strane seneda i sa strane metna. Jel me pratite? Znači, da li je Hamza oporučio da djevojčica bude kod Zejda ibn Harise, kako došlo u rivajetu ibn Ebi Hajseme, upitno je. Zašto? Prvo, zato što u tom lancu prenosilaca ima El-Waqidi, poznati historičar koji je bio, Muhammed ibn Amr. Muhammed ibn Amr, El-Waqidi, on je bio učenjak, ali nije bio za rivajet. Učenjak da, ali nije bio zašto? Za rivajet. To je jedno. I drugo, ima problem i u metnu. Gdje je problem u metnu? Ko bi znao? Da Hamza poruči suprotno propisu. Dobro, možda nije Hamza znao. Nije isključen. U metnu ima nešto skriveno. A to je. Allah zna. Je li to tako? Ali tako shvatam. Zaid je rekao, kaže, ona meni pripada, ja sam ošao u Meku po nju. A nije spomenuo šta? Oporuku babe. Je li bilo preče da spomenu oporuku ili to što je on šao po nju? Po oporuku. Oporuka je jača od svega toga. Da kaže, jeste momci, sve u redu. Džafer, fakat. Ali ja da ne pričamo. Ali babo je rekao, Hamza, da to pripada šta? Da je to isključivo moje ekskluzivno pravo da ja izdržavam. Nije se pozvao šta na oporuku. Tako da, po svemu sudeći, da nije ni to što je u rivajetu, što je došlo, da nije ovaj, a i da nemamo toga razumijevanja, nije bitno, imamo rivajet koji je daif, tako da on ne može doći naspram ovih ispravnih šta rivajeta, pa da on bude tu, ne znam, nekakva snaga ili da bude ovaj, na bilo koji način, jeli, ovaj, pravi problem unutar tri rivajeta. Ne može biti. Pazite, rivajet ako dođe jedan koji pravi nesuglasje ili problem, nađe se rješenje ili je ima problem u metnu ili ima problem u lancu prenosilaca najčešće ili znači ne može biti nikako da ima da su kontradiktorni rivajeti i hadisi poslanika sallallahu alejhi ve selleme jer su hadisi objava. Hadisi objava, vahj. A govorit ćemo o tome poslije. Dobro. Nastavit ćemo naravno. Wallahu ta'ala. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه